Opština Vitova na svojoj internet stranici objavi prodažba na 6 vozila odvozni od park. Patničko vozilo Daewoo Tico, proizvedeno 2002. su izminati kilometri 140.000 vo vozna sostojba. Početna cena 60.000 denari. Potoa prodavač Lada, proizvedena 2000-ta, izminati 308.014 kilometri. Početna cena 47.350 denari. Se prodava i Lada Niva. Godina na proizvodstvo 87. Nema naveden podatak za izminati kilometri. I početna cena 31.750 denari. Ovije tri vozila ima registracija do april-maj, odnosno juli ova godina. Isto tako, opština tak je prodava Jugoskala 55 od 2000 godina su izminati kilometri 112.208, registrirano do maj i početna cena od 60.000 denari. Potoa zastava Jugo 55 88 godina su izminati kilometri 171.264. Sljedna registracija vo noemvri ova godina i početna cena od 24.000 denari. Isto tako go prodavati Audito A6, proizvedeno 94. godina, registrirano do avgust, no neispravno, i so početna cena od 104.550 denari. Право на учество имаат сите заинтересирани домашни и странски физички и правни лица кои што ги имаат исполнети условите дадени во огласот. Банкарска гаранција за сериозност во висина од 2% од проценетата вредност на движната ствар за учество на јавното електронско надавање. Огласот е објавен на 5. февруари годинава и трае до 22. овој месец.